U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Debi u svetu MMA na ringu u Kragujevcu 16. maja imaće 25-godišnji Beograđanin Marko Nikšić. Ovaj takmičar nastupit će u kategoriji do 80 kg, gde će se sastati sa domaćim borcem Sašom Mitrovićem. Nikšić je ovladao tehnikama judoa i kickboksa, a bez obzira što nema iskustva u MMA, očekuje dobar nastup sa pobedničkim ambicijama. Ja sam Marko Nikšić, 84. godište, borim se u kategoriji do 80 kg, visok sam 1,79 m, treniram Eclectic Fighting System od 2003. godine. Do sada nisam izlazio ni na jedno oficijalno takmičenje ovog tipa. Želim na ovaj način da oprobam svoju veštinu. Očekujem da će dobro proći i ukoliko izgubim, bit će to dobro iskustvo za mene da napredim svoje borilačke sposobnosti.